Nenad Latinčić iz Nove Topole pobjednik je 18. šahovskog prvenstva članova Udruženja penzionera grada Gradiška, na kome je učestvovalo 20 šahista. Latinčić je ovim trijumfom ostvario i pravo nastupa na republičkom prvenstvu u šahu za penzionere, koje će od 8. do 10. septembra biti održano u Tesliću. Pa turnir je dobar, inače svake godine se održava, nekad prvi, nekad drugi, nekad i treći. Bilo je malo podbačaja od ovih pojedinih igrača, od Lendića, od Spomenka i tako, ali ja sam igrao ono svoju igru i kako sam igrao, tako sam i završio. Turnir je dobar, nema šta, igra održava svake godine sad u Teslić, pa borba tamo, na republičkom nivou. Prošle godine sam bio 6. A borit ćemo se i ove godine, ako Bog da, bar budemo među 10. Osim Latinčića na republičko prvenstvo u šahu za penzionere plasirali su se i drugoplasirani takmičar gradskog turnira Milenko Mesulić i jedina žena učesnica ovog turnira Jovanka Stojčević. Rano sam počela igrati šah, aktivno sam igrala, pa onda udala se, djecu rađala, porodicu podizala i onda to prekidala i tak s prekidima. Volim igrati šah, a ne da pobjeđujem ili da osvajam neke trofeje, ne, nisam zato. Turnir je održan u Gradiškom klubu penzionera, organizator je Udruženja penzionera grada Gradiška. To je tradicija, penzioneri šta bi drugo radili nego igrali šah. Tu najviše vremena provode, zahvaljujući ovom našem klubu koji smo organizovali zadnje 2 godine, isključivo samo za penzionere, bez obzira na to što penzioneri nemaju puno novaca, normalna stvar, oni ovdje provode dosta vremena. Prvoplasirani i drugoplasirani igrač gradskog šahovskog turnira za penzionere i jedina žena učesnik ovog turnira osvojili su novčane nagrade od 150, 120 i 100 maraka. Novčane nagrade dodijeljene su i za osvojeno 3., 4., 5. i 6. mjesto, za fair play igrača, najstarijem i najmlađem učesniku turnira.